Na 24 takmičenja u zemlji i inostranstvu u ovoj polusezoni, odnosno za proteklih 5 meseci, pirotski džudisti osvojili su ukupno 152 medalje, 74 bronzanih, 46 srebrnih i 32 zlatne. Ekipa mlađih devojčica osvojila je i 5 pehara na međunarodnim turnirima. Najveći uspeh ostvarili su Luka Golubović i Kostadin Kostić, koji su bili bronzani na prvenstvima Srbije u svojim kategorijama. Sofija Jovičić osvojila je srebrnu medalju na školskoj olimpijadi i bila peta na prvenstvu države za kadete. Mija Nikolić i Nikola Đurov osvojili su bronzana odličija na školskim olimpijskim igrama. Miloš Panić je ubedljivo prvi na rang listi Judo Saveza Srbije u kategoriji stariji poletarci. On je ove godine osvojio 10 medalja, 7 zlatnih, 1 srebrnu i 2 bronzane. Ovaj sjajan uspeh rezultat je posvećenosti džudista, trenera i svih članova našeg kluba. Sve ovo ne bi bilo moguće bez podrške sportskog centra i lokalne samouprave Pirota, rekao je trener judo kluba i ponula Danilo Drašković. Džudisti su napredovali na rang listi Judo Saveza Srbije i veoma su blizu cilja da budu među prvih 20 klubova u Srbiji. Sedmoro takmičara nalazi se među prvih 5 na rang listi Judo Saveza Srbije u svojim kategorijama. To su Miloš Panić, Kostadin Kostić, Staša Rakić, Sara Rakić, Luka Golubović, Sofija Jovičić i Katarina Nacić. Sezonu nastavljaju 5. avgusta. Za drugi deo sezone planiran je nastup na 18 takmičenja.